U vijestima u 6:30 pogledajte. Da li se od ponedjeljka zatvaraju kafići i škole u Podgorici? Gost vijesti direktor Instituta za javno zdravlje Boban Mugoša. Protest na Sinjevini protiv vojne vježbe naredne sedmice. Okupljene podržao i lider URE Dritan Abazović. Ministar Predrag Bošković poručuje da neće odustati. Malinari i mještani više sela kod Bijelog polja tvrde da su putevi, napravljeni prošle godine, počeli da propadaju. U vijestima i priča o bračnom paru koji je građevinske poslove u Rusiji zamijenio gajenjem koza u pivi. Više o svemu u 6:30.